na našu zemlju. Glavni pregovarači u Dejtonu bili su predsjednik Republike Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović, srbijanski predsjednik Slobodan Milošević, hrvatski predsjednik Franjo Tuđman, te američki posrednik Richard Holbrooke i general Wesley Clark. Danas, 16 godina poslije, ključni ljudi pregovaračkog tima bosanske delegacije u Dejtonu ističu da nema dvojbe da je Republika Srpska stvorena prije Dejtona. Tvrde, prihvaćena je 2 mjeseca prije u Ženevi bez priznanja delegacije BH ratnog predsjedništva, ali uz potvrdu tadašnjeg predsjednika Izetbegovića. Republika Srpska je stvorena prije Dejtona, a u Dejtonu smo je samo verificirali uz naše protivljenje jednog dijela bosanske delegacije, ali uz energično presjecanje te diskusije od strane Holbrooka. Članovi predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine nikada nisu priznali to ime, kao i to da članovi predsjedništva nisu odlučivali uvjetima Dejtonskog sporazuma. Mirovni pregovori u Dejtonu bili su u finišu kada se dogodio problem Brčko, zbog čega je bosanska delegacija bila spremna napustiti pregovore. Brčko distrikt dio je kompromisa između bosanske delegacije i predstavnika Srba Slobodana Miloševića. Kao njihov legitimni predstavnik, Milošević je u prvim danima Dejtona presjekao sve rasprave preuzimanjem ingerencija da govori u ime zahtjeva srpske strane. Na kraju je nađen kompromis da se Brčko proglasi distriktom. Tako da je danas Brčko u stvari najbolje što se moglo izvući iz okupacije koju je Republika Srpska izvršila u Brčkom. Za pregovarače Dejtonski mirovni sporazum bitan je zbog okončanja rata i uspostave mira. Ja sam bio kao član predsjedništva sudionik mnogih pregovaračkih onih turnusa i sretan sam što je Bosna i Hercegovina dočekala da ima mir. No osim mira, Dejton sa ovakvim ustavnim ustrojstvom države Bosne i Hercegovine djelimično se pokazuje i kao smetnja na njenom putu ka euroatlantskim integracijama.